U narednim danima očekuje se promenljivo oblačno vreme, povremeno s kišom i kratkotrajnim lokalnim pljuskovima na planinama sa slabim snegom, a temperatura će biti ispod proseka za ovo doba godine. Sledi detaljnija vremenska prognoza za sredu. Sredina radne nedelje biće u znaku novih padavina. U sredu u Vranju pretežno oblačno, mestimično sa kišom. Jutarnja temperatura 2 stepena, najviša dnevna 11 stepeni. Oblačno vreme očekuje se i u mestima Pčinjskog okruga. Jutro hladno, tokom dana mestimično sa kišom. Temperatura u intervalu od 2 do 11 stepeni. Temperatura od 11 stepeni tokom sutrašnjeg dana biće u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, za koji stepen niže biće u Vladičinom Hanu, Surdulici i Bosilegradu i temperatura će se kretati do 8 stepeni, dok će u Preševu najviše dnevno tokom sutrašnjeg dana biti 9 stepeni i u Trgovištu 6 stepeni. U svim krajevima naše zemlje biće promenljivo oblačno i sveže za ovo doba godine, mestimično sa kišom. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 0 do 5 stepeni, najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana očekuje se smena sunca i oblaka sa najvišom dnevnom temperaturom do 11 stepeni. Malo toplije biće u Novom Sadu i temperatura će se kretati do 13 stepeni, dok će u Nišu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana biti 9 stepeni i u Kragujevcu 7 stepeni. Uticaj vremenskih prilika neće pogodovati hroničnim bolesnicima, pa im se preporučuje da poslušaju savete lekara. Oprez se naročito savetuje bolesnicima sa varirajućim krvnim pritiskom i asmatičarima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i nervoze. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana koncentracija. Na kraju vremenske prognoze pogledajte kako je osvanulo jutro u Vranju. Od četvrtka se očekuje toplije vreme i prestanak padavina. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na ukazanom poverenju. Prijatno!